poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na dnevnom redu 49. sednice Skupštine opštine Stara Pazova našlo se 10 tačaka. Usvojen je predlog odluke o angažovanju revizora za eksternu reviziju završnog računa opštine, izmena kadrovskog plana opštine po kome se planira da broj zaposlenih u opštinskoj upravi bude 150 i predlozi o razrešenju i imenovanju članova školskih odbora u školama u Novoj Pazovi, Belegišu i Vojki, kao i članova upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac. Lokalni parlament usvojio je i odluku o razrešenju i imenovanju opštinskog pravobranioca, po kojoj će ovaj posao i u narednom periodu obavljati Ksenija Savić, diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom iz Novih Banovaca. Odbornici su doneli odluku o novim nazivima ulica, pa bi tako određene ulice u Staroj i Novoj Pazovi, Novim i Starim Banovcima i Belegišu trebalo da dobiju nove nazive. Neka od današnjih odborničkih pitanja odnosila su se na nastavak radova na kanalizacionoj mreži u Novoj Pazovi, kao i na rekonstrukciju kružnog toka kod pazovačkih bazena. Konsultacije predsjednika odborničkih grupa biće održane početkom naredne sedmice, a ubrzo nakon toga biće sazvana nova sednica Skupštine opštine na kojoj će biti formirana opštinska izborna komisija, najavio je predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova Goran Jović. Lokalni parlament će raspravljati o izmenama i novim nazivima ulica, pa bi tako određene ulice u Staroj Pazovi, Novoj Pazovi, Novim i Starim Banovcima i Belegišu trebalo da dobiju nove nazive. U Starim Banovcima bi bile produžene ulice Milenka Pevca i Fruškogorska, dok bi se u vikend naselju formirale ulice Vikend naselje 1, 2 i 3. U Novim Banovcima se formira ulica Prvomajska, a Belegiš dobija tri nove ulice, Milana Subotića Vetra, Braće Ristivojević i Braće Trninić. U Vojki nazive dobijaju dve nove ulice, Miloša Hadžića po Vojčaninu koji je osnivač Sterinog pozorja i dugogodišnji upravnik Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu i majke Melanije, monahinje iz ovog mesta, humanitarke prve igumanije Srpske pravoslavne crkve nakon srednjeg veka i nosiocu albanske spomenice. U delu Stare Pazove gdje su izgrađeni humanitarni stanovi za Rome dobit će naziv po izvođaču romskih pesama Dušanu Jovanoviću Šanjiki, a bit će formirane i ulice Kopito, ulica Viš i ulica Trešanja. Također poznata slikarka i rediteljka iz ovog mesta, Mira Brtka, dobit će svoju ulicu u ovom mestu. U Novoj Pazovi će nazive dobiti delovi centralne radne zone i to 3., 4. i 5., a bit će imenovana i ulica Banovački put, čiji se naziv već odomaćio kod meštana ovog dela Nove Pazove. Ulicu će dobiti i Branimir Krnjajić, koji je kao vojnik gardijske brigade poginuo u NATO bombardovanju 1999. godine. Poslanici Skupštine Srbije raspravljaju o više ekonomskih sporazuma, uključujući i predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o slobodnoj trgovini Srbije i Evroazijske unije. Siniša Mali poslanicima je predstavio i nekoliko sporazuma kojima je predviđeno podsticanje rasta preduzetništva, unapređenje poslovanja domaćih preduzeća, posebno izvoza, kao i izgradnja toplovoda Obrenovac-Novi Beograd. Mali je Skupštini Srbije rekao da predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o slobodnoj trgovini između Republike Srbije i Evroazijske ekonomske unije i njenih država članica predviđa pristup tržištu od preko 180 miliona ljudi za oko 99% robe iz carinske tarife, saopštilo je Ministarstvo financija. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je danas da su istok Srbije i Pomoravlje biseri naše zemlje, istakao da Srbija bez pomoći Evropske unije ne bi mogla u toj meri da uloži u razvoj turizma i očuvanje kulturnog nasleđa u istočnom delu Srbije. Vučić je naveo da se u Srbiji često nađe razlog za kritiku Evropske unije, ali da u ovom slučaju Evropskoj uniji ide ogromna zahvalnost za sve što su učinili. Na osnovu procene aktuelne epidemiološke situacije na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, nadležni organi predložili su prestanak privremene obustave rada u školskim i predškolskim kolektivima počev od 24. februara 2020. godine. Registrovan je srednji prag intenziteta aktivnosti virusa gripa, dok je broj oboljenja slični gripu u opadanju, što ukazuje na to da epidemija jenjava. Podsjetimo, za đake u Vojvodini drugo polugodište počelo je 15. januara, ali je zbog gripa prekinuta nastava 5 radnih dana. U centralnoj Srbiji i na Kosovu i Metohiji đaci sa zimskog raspusta trebalo je da se vrate 18. februara, ali im je raspust produžen 4 radna dana, te će drugo polugodište početi 24. februara. U
toku su pojačane saobraćajne kontrole posle nezgoda u kojima su u srpskoj prestonici povređeni mladi. Na području policijske stanice Stara Pazova u januaru 2020. godine registrovana je jedna saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovao vozač sa probnom vozačkom dozvolom i u kojoj nije bilo povređenih osoba. U januaru 2019. registrovana je jedna saobraćajna nezgoda sa povređenim osobama u kojoj je učestvovao vozač sa probnom vozačkom dozvolom. U periodu juli-decembar 2019. registrovane su dve saobraćajne nezgode u kojima su učestvovali vozači sa probnom vozačkom dozvolom, jedna sa materijalnom štetom i jedna sa povređenim osobama. Nadležni organi apeluju na vozače početnike da se striktno pridržavaju pravila, a na ostale učesnike u saobraćaju da budu pažljivi i tolerantni. Međunarodni 42. Beogradski sajam turizma pod sloganom Put pod noge otvoren je u Beogradu, a turističku ponudu na toj manifestaciji u naredna 4 dana predstavit će oko 900 izlagača iz više od 40 zemalja. Kako je najavljeno, popusti će se kretati od 5 do 50%. Potpredsednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić je, otvarajući manifestaciju, rekao da će to biti prilika za nove poslove, razgovore i širenje turističke saradnje. Turistička organizacija opštine Stara Pazova također predstavlja turističke potencijale svoje opštine. Fudbalska reprezentacija Srbije sačuvala je 29. mesto na FIFA rang listi, objavljeno je danas iz Svetske kuće fudbala. Srbija zajedno sa Turskom ima 1494 boda ispred Nigerije, Slovačke, Irana i Republike Irske. Naredna rang lista biće objavljena 9. aprila. Sutra nas očekuje vedro vreme, mestimično slab mraz. U toku dana umereno na oblačenje, posle podne ponegde slaba kiša. U planinama kratkotrajni sneg. Vetar slab i umeren, severozapadni. U Staroj Pazovi minimalna jutarnja temperatura biće oko 1 stepen, maksimalna dnevna iznosiće 12 stepeni. Poboljšanje biometeorološke situacije doprineće smanjenju tegobe kod hronično obolelih i osetljivih osoba. Izvestan oprez se savetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u blagoj formi. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno!